Šta ima novo? Future Park, 15. do 24. 12. 2017. Beograd, Beogradski sajam. Iskustvo nakon koga više ništa neće biti isto. Budućnost je stigao u Srbiju, budite deo nje. Najveći zabavni cyber park u Evropi ove godine održat će se u okviru Beogradske zime u hali 4 Beogradskog sajma od 15. do 24. decembra. Svi pasionirani ljubitelji novih tehnologija, oni koji vole da uče kroz igru, pozitivni radoznalci koji uživaju u čarima savremenog doba, uvek za korak ispred svog vremena, svi oni koji žele da zakorače u budućnost, imaće ove zime priliku da se pridruže tehnološkoj revoluciji i iskuse virtualnu realnost. Future Park pružit će posetiocima jedinstvenu šansu da vide i nauče nove stvari, da nabijaju za internacionalne timove na gaming turniru, da iskuse 3D experience aktivacije, ali i da se zabavu uz raznovrsne muzičke i pozorišne programe. Gosti Future Parka bit će YouTube zvezde koje već imaju milione fanova, čiji su YouTube snimci pregledani preko 600 miliona puta, a koje javnost nestrpljivo očekuje da bolje upozna. Ovaj događaj pružit će mnogima šansu i da se povežu sa IT industrijom, njenim izazovima i velikim projektima koji tek dolaze u Srbiju. Lista All-Star učesnika je sastavljena. Muđa i Ćale, zvezde YouTube-a, čiji pregledi prelaze milijarde. Odlična zabava očekuje se uz full borazere, kao i Serbian Games BL. Zajedno sa Jasrštajnom i naravno Stuberi. Deo Cyber Parka bit će i dame bez čijih blogova devojke u Srbiji ne mogu zamisliti svoj dan. Muzičke zvezde svojim nastupima pokazat će zbog čega se danima čeka u redu za karte za njihove koncerte i šta je muzika budućnosti. U narednim danima pratite objave vezane za najveći zabavni cyber park u Evropi kako bi se saznali ostatak tima snova. Budućnost gaminga je stigla na velika vrata, strast kao omiljenim igricama dobija potpuno novu dimenziju. Međunarodni turnir Winner of Future deo je koji ne smete propustiti. Winner of Future nagradni fond $4000, broj timova 8, XPC, Poljska, Game Agents, Mađarska, Seal, Poljska, X-Status, Slovačka, Lokasti, Hrvatska, Dinamo Brest, Belorusija, Squared, Srbija, Click-Tech, Slovenija. Grupe će biti sastavljene 4 tima sa sistemom igranja GSL, svi mečevi će biti streamovani na Twitch platformu studijsku produkciju. Spektakularno otvaranje održat će 5. decembra u 15 časova. Pripremite se da ove zime, tokom 10 nezabavnih dana bogatog programa, iskoristite budućnost u jedinom Future Parku u Evropi. Future Park, 15. do 24. 12. 2017. To bi bilo to za ovu emisiju Šta ima novo. Čujemo se uskoro. Pratite objave vezane za najveći zabavni cyber park u Evropi kako bi se saznali ostatak tima snova. Budućnost gaminga je stigla na velika vrata, strast kao omiljenim igricama dobija potpuno novu dimenziju. Međunarodni turnir Winner of Future deo je koji ne smete propustiti. Winner of Future nagradni fond $4000, broj timova 8, XPC, Poljska, Game Agents, Mađarska, Seal, Poljska, X-Status, Slovačka, Lokasti, Hrvatska, Dinamo Brest, Belorusija, Squared, Srbija, turniru, da iskuse 3D experience aktivacije, ali i da se zabavu uz raznovrsne muzičke i pozorišne programe. Gosti Future Parka bit će YouTube zvezde koje već imaju milione fanova, čiji su YouTube snimci pregledani preko 600 miliona puta, a koje javnost nestrpljivo očekuje da bolje upozna. Ovaj događaj pružit će mnogima šansu i da se povežu sa IT industrijom, njenim izazovima i velikim projektima koji tek dolaze u Srbiju. Lista All-Star učesnika je sastavljena. Muđa i Ćale, svi pasionirani ljubitelji novih tehnologija, oni koji vole da uče kroz igru, pozitivni radoznalci koji uživaju u čarima savremenog doba, uvek za korak ispred svog vremena, svi oni koji žele da zakorače u budućnost, imaće ove zime priliku da se pridruže tehnološkoj revoluciji i iskuse virtualnu realnost. Future Park pružit će posetiocima jedinstvenu šansu da vide i nauče nove stvari, da nabijaju za internacionalne timove na gaming zvezde YouTube-a, čiji pregledi prelaze milijarde. Odlična zabava očekuje se uz full borazere, kao i Serbian Games BL. Zajedno sa Jasrštajnom i naravno Stuberi. Deo Cyber Parka bit će i dame bez čijih blogova devojke u Srbiji ne mogu zamisliti svoj dan. Muzičke zvezde svojim nastupima pokazat će zbog čega se danima čeka u redu za karte za njihove koncerte i šta je muzika budućnosti. U narednim danima šta ima novo? Future Park, 15. do 24. 12. 2017. Beograd, Beogradski sajam. Iskustvo nakon koga više ništa neće biti isto. Budućnost je stigao u Srbiju, budite deo nje. Najveći zabavni cyber park u Evropi ove godine održat će se u okviru Beogradske zime u hali 4 Beogradskog sajma od 15. do 24. decembra.